Gospodine Šaraba, vi ste prvi koji je medijima prenio informaciju o godini izgradnje prijelaza na Ivanić, odnosno modernizacije trenutnog prijelaza. Otkud vam ta informacija, pošto ste prvi? Pa dakle, ja sam tu informaciju saznao u parlamentu, budući dakle da je tokom 2007. godine u materijalima u parlamentu postojala informacija da je Evropska komisija odobrila sredstva u iznosu od 3 miliona eura za modernizaciju tog graničnog prelaza. Budući da je prošla cijela 2007. godina i da nije bilo nikakve druge informacije o početku izgradnje tog graničnog prelaza, niti sam ja imao bilo kakvu drugu informaciju, ja sam u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine postavio poslaničko pitanje sa kojima sam tražio od savjeta ministara informaciju šta se dešava sa tim financijskim sredstvima. Zašto ne počinje izgradnja graničnog prelaza Ivanica? I posle malo duže čekanja, od nekoliko mjeseci, ja sam dobio pismenu informaciju od savjeta ministara da se izgradnji tog graničnog prelaza ne može pristupiti, budući da je opština Ravno prodala zemljište na kome se nalazi taj granični prelaz. To je za mene bila šokantna informacija, moram da kažem. Ja sam odmah reagovao, sazvao sam ovdje konferenciju za štampu i tražio sam hitno od savjeta ministara da se ispita kako je moglo da se desi da se proda zemljište na kome je trebalo da se izgradi granični prelaz. Budući da je Bosna i Hercegovina prodajom tog zemljišta od strane opštine Ravno izgubila mogućnost da dobije donaciju od strane Evropske komisije u iznosu od 3 miliona maraka, znači da nam neko da novac da napravimo taj granični prelaz, i taj granični prelaz sada ćemo mi morati da izgradimo našim sredstvima. Dakle, da izvadimo novac iz naših džepova i da napravimo taj granični prelaz. To je, nažalost, da kažem, jedan tužni epilog te priče, gdje je država pokazala apsolutno svoju nesposobnost i gdje jednostavno nije mogla država da nadjača, mogu slobodno da kažem, nečije lične interese, već je ta priča se završila na takav način, dakle, da je zemljište prodato, Evropska komisija je odustala od izgradnje graničnog prelaza i na kraju su građani Bosne i Hercegovine oštećeni zato što će morati novcem iz svojih džepova da naprave taj granični prelaz.